Pa kada pomislim na drugi svjetski rat, pomislim na jedno veliko ljudsko i civilizacijsko razaranje, na rat koji je bio do tada sa najvećim gubicima u smislu materijalnih i ljudskih gubitaka, što se tiče Evrope i sveta, a što se tiče Jugoslavije, to je dakle rat koji je doneo dodatna razaranja, dodatne bratoubilačke sukobe i veliki broj žrtava o kome i danas još uvijek raspravljamo. Što se tiče Srbije, ona je na kraju rata bila u pobjedničkim na pobjedničkom postolju, međutim, kasnije se ispostavilo da je ona faktički drugim svjetskim ratom izgubila neke osnove njenog istorijskog razvoja, kao što je monarhija, kao što su određene teritorije, kao što je dominacija crkve ili vojske u društvu. I konačno, drugi svjetski rat se završio možda 90. godina u novom ratu koji je tu drugu Jugoslaviju odnosa istorijske scene.